pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Poštovani gledaoci i slušaoci programa Radio Televizije Vogošća, želimo vam dobro veče. Vi pratite posljednje ovo sedmično izdanje Vogošćanske hronike. Udruženje porodica nestalih općine Vogošća još uvijek traga za 59 nestalih osoba. Obilježena godišnjica osnivanja Patriotske lige općine Vogošća. Crveni križ Vogošća organizovao još jednu uspješnu akciju darivanja krvi. U kinosali u Vogošći je održana promocija prve knjige za djecu novinara Elvira Halilovića. Simboličnim godišnjim skupom porodica nestalih danas je u 5 do 12 kod spomen obilježja u mjesnoj zajednici Semzovac obilježen 16. juni, dan porodica nestalih općine Vogošća. I ovog 16. juna Udruženje porodica nestalih prikladnim programom progovorilo je o godinama traganja za članovima svojih porodica. Na skupu simboličnog naziva 5 do 12 i ove godine je postavljeno pitanje gdje su naši najdraži, a sam ostao s rakama, u Bosnu su za njih bačene ruže. 31 godina je prošla, a odgovora na samo jedno pitanje gdje je još uvijek nema. Na godišnjem skupu porodica nestalih općine Vogošća i ovog 16. juna upućena je poruka da zaborava nema i da porodice nikada neće odustati od traganja za istinom. Mogu reći za proces ovih zločina koji su se grusno desili i ljudi odvedeni iz planine kuće, da niko nije odgovarao na teritoriji opštine Vogošća za nestanak ljudi. Oni jesu odgovarali za zločine, a nisu za nestanak i odvođenje ljudi. Tako da mi u počast naših žrtava ćemo se uvijek sjećati i ne možemo ih zaboraviti i mi ćemo tragati sve dok ih ne pronađemo. A uvijek postoji onaj tračak nade da ćemo ih pronaći. Da je proces traženja nestalih osoba težak i dugotrajan, najbolje to znaju porodice koje traže svoje najmilije. U udruženju još uvijek tragaju za 59 nestalih Vogošćana. Neku veće je bila emisija, baš sam gledala gospodina Amora i ove ispred udruženja. Ma bore se oni, ali sve je tu tromo. Porodice su se umorile, već neke majke umiru. Znate kako, daje nama bilo šta. Eto, da odeš na mazar, da naša djeca, unučad, neko onaj zna gdje je. U svom obraćanju općinski načelnik Migdad Hasanović između ostalog je rekao da će općina Vogošća i dalje podržavati sve aktivnosti udruženja u procesu traženja nestalih. Evo ja prvo prije svega moram reći da je sramotno da ovoliko godina nakon agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu i dalje pričamo o nestalim osobama. Iako smo svjesni da ta nada da ćemo ih pronaći žive još ne postoji, ali da kao lokalna zajednica vodimo brigu i da vršimo pritisak u stalnoj komunikaciji i sa nadležnim organima, ali i sa onim ljudima kojim bi potencijalno mogli dodati bilo kakvu informaciju koja bi dovela do pronalaska nestalih osoba, radimo sve što je u našoj mogućnosti. Kroz podršku i rada udruženja i kroz kontakte na terenu i kontakte sa drugim institucijama, da kažem, nije naša nadležnost, ali jeste naša briga i to je ono što mi radimo i evo trudimo se i ovoliko godina nakon agresije da pronađemo naše nestali, da kažem jednostavno stidme i sramota da pričamo o nestalim osobama ovoliko godina nakon završetka agresije. Učenici osnovne škole porodice Efendije Ramić pročitali su literarne radove, dok je Lahiju Nemoj žalit suzama otpjevala Amila Grbo. Na kraju su sa mosta u Svrakama u rijeku Bosnu spuštene ruže u znak sjećanja na sve nestale osobe sa područja općine Vogošća. Udruženje boraca, organizatora i pokretača otpora Patriotska liga općine Vogošća obilježilo je 32. godišnicu formiranja Patriotske lige naše općine. Događaju su prisustvovali članovi ovog i drugih boračkih udruženja, kao i predstavnici društveno-političkog života naše općine. Prisutni su se podsjetili na historijski sastanak patriota koji je održan 15. juna 1991. godine u Adilbegovoj džamiji na Kobljoj glavi.
Kod spomen obilježja Niša na Kobiljoj glavi i ovog 15. juna okupili su se pripadnici Patriotske lige, predstavnici drugih boračkih udruženja i delegacija općine Vogošća, koji su se polaganjem cvijeća i učenjem fatihe prisjetili svih patriota i događaja od prije 32 godine. 5 dana nakon čuvenog sastanka u domu policije, znači 10.6. je organizovan masovan sastanak gdje je formirano i gdje je naznačeno da bi se trebalo formirati jedno vojno krilo tadašnje stranke demokratske akcije koja je zaista u tom periodu stala u odbranu države Bosne i Hercegovine. Prenešeno je i na Kobilju glavu ovdje u staru džamiju na datum 15.6. Mi taj dan proslavljamo dan Patriotske lige općine Vogošća. Značaj i uloga Patriotske lige je već dugo godina poznata. Na najbolji mogući način su formirane jedinice za odbranu države Bosne i Hercegovine koje će u vrlo kratkom vremenskom periodu prerasti u teritorijalnu odbranu, odnosno u armiju Republike Bosne i Hercegovine koja je, znamo svi, dala ogroman doprinos očuvanju države Bosne i Hercegovine. Prisutnima se obratio općinski načelnik Migdar Hasanović, koji je govorio o ulozi Patriotske lige u prvim danima agresije na našu zemlju. Općina Vogošća je cijelo ovo vrijeme posvećivala pažnju i dalje je posvećio pažnju obilježavanju značajnijih datuma, ali evo i datuma dana osnivanja Patriotske lige, ja volim reći da je to jedan od najznačajnijih datuma kada je u pitanju armija Republike Bosne i Hercegovine, odnosno odbrambeno-oslobodilački rat tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu koju smo vodili. Ti ljudi su imali dovoljno hrabrosti, imali su dovoljno ideje i vizije da organizuju se i u tim trenucima kada je to, moramo reći, bilo i ilegalno, ipak se organizovali i stali uz naš narod i zahvaljujući tim ljudima mi danas imamo ovu slobodu i demokratiju i možemo živjeti u njoj. Ovaj dan prije svega čestitam patriotama općine Vogošća, pa onda naše kantona Sarajevo i cijele Bosne i Hercegovine. Mi smo imali prije par dana jedan lijepi sastanak i jednu akademiju koja je zaista održana na najbolji mogući način u domu policije, gdje su zaista kantonalni savez i državni nivo zajedno održali jednu akademiju koja ima zaista jedan jako lijepi odziv i značaj za državu Bosne i Hercegovine. Svim patriotama Bosne i Hercegovine čestitam dane Patriotske lige Bosne i Hercegovine. Zbog loših vremenskih prilika planirani program na platovu Adelbegove džamije nije održan, ali je iz ovog skupa upućena poruka da 15. juni ostaje datum koji će se i dalje obilježavati i kojim će se sadašnje, ali i buduće generacije sjećati svi patriota ove zemlje. Kiša koja je bez prestanka padala 2 dana i dalje pravi probleme širom Bosne i Hercegovine. Poplave, klizišta, štete u infrastrukturi i poljoprivredi su evidentne. Tokom noći zabilježen je porast vodostaja na većini stanica na slivovima Bosne i Drine. I vodostaji vogošćanskih rijeka su povećani, ali nema opasnosti od izlijevanja, saznali smo u Općinskom štabu civilne zaštite gdje prati situaciju na terenu i u slučaju potrebe spremni su odmah reagovati. Povodom 14. juna Svjetskog dana dobrovoljnih davalaca krvi u prostorijama Općinske organizacije Crvenog križa Vogošća održana je još jedna akcija dobrovoljnog darivanja krvi koju organizuje Crveni križ naše općine u saradnji sa Zavodom za transfuzijsku medicinu Federacije BiH. Vogošćani su još jednom pokazali svoju humanost i veliko srce. Već prvog sata akcije, koja je održana u vremenu 10 do 14 sati, krv je darovalo nekoliko naših sugrađana. Vogošća se ponosi brojem dobrovoljnih davalaca krvi i ugledom kojeg uživa u Federaciji Bosne i Hercegovine zbog onih koji darovanjem krvi spašavaju živote.
Jako je važno da darujemo krv da bi zdravstvene ustanove imali dovoljno zaliha za pacijente koji su na redovnoj transfuzijskoj terapiji. Zato nam je jako drago da i proteklih dana, kad je bio i 14. juna svjetski dan darivaoca krvi, bio dobar odziv. Jako smo zadovoljni, baš je kompanija, evo, svjetskog dana darivanja krvi, daruj krv, daruj plazmu, dijeli život, dijeli često. Drago nam je da i danas u Vogošći dobro protekla akcija darivanja krvi, zadovoljavajuće. Akciju su zajednički organizovali Crveni križ općine Vogošća i Zavod za transfuzijsku medicinu Federacije Bosne i Hercegovine. Treća naša planska akcija dobrovoljnog darivanja krvi u 2023. godini, obzirom da smo je planirali 14.6., mi smo je danas, znači, na 16.6. odradili. Što se tiče sam tog akcije, znači, prolazi sa zadovoljavajućim nivou. Zahvaljujemo se, znači, u ime organizacije Crvenog križa općine Vogošće, svim sugrađanima koji žele da spase nečiji život, da, znači, pruže nekom bolji život, da imaju od srca, im se zahvaljuje Crveni križ općine Vogošće. Naš sugrađanin Omer danas je krv darovao 63. put. Pitali smo ga zbog čega se on odlučio na ovaj korak. Iskren da budem, iz humanitarnih razloga prvo, a poslije malo kako je život prolazio i zdravo. I kako se vi osjećate, evo, kad darujete krv? Predivno. Svakom preporučam. Ko je u stanju, mislim, da dadne krv, ko je sposoban, preporučam da daju krv. Na godišnjem nivou prikupi se 14.935 jedinica krvi. Od te jedne jedinice mi možemo stvoriti tri komponente, tako da jednim darivanjem možete spasiti tri života. Vrlo je jednostavna procedura. Kada dođete, prvo je registracija, odnosno da kažete svoje lične podatke, onda idemo na mjerenje hemoglobina, pa poslije toga dolazi do ljekarskog pregleda. 5 do 10 minuta traje to darivanje krvi. Nakon toga darivatelji ne bi trebali da radi ništa naporno. Ako su pušači, ne bi trebali da zapali cigaru 2 sata nakon toga. I eto, ja mislim da samim tim činom bi im trebalo da bude zadovoljstvo što će spasiti ta tri života. Iz Zavoda za transfuzijsku medicinu Federacije Bosne i Hercegovine apelovali su na sve zdrave i punoljetne građane da posebno u ovom ljetnom periodu daruju krv, jer su tada potrebe za dozama krvi izraženije, što je posljedica i većeg broja saobraćajnih nesreća. U okviru manifestacije Vogošanski dan i sinoć je u kinosali javne ustanove Kulturno-sportski centar Vogoša održana promocija knjige Priče iz srcolike zemlje autora Elvira Halilovića. Događaju su prisustvovale brojne zvance, gosti i naravno publika kojoj je knjiga i namijenjena, Vogošanski mališani. Promotori su bili Lidija Sejdinović, popularna teta pričalca, i Fahrudin Kučuk, omljeni dječji pisac. Autor je kroz interakciju sa mališanima, u kojoj su svi uživali, predstavio sadržaj knjige. Prva knjiga i ostvarenje dječačkog sna novinara Elvira Halilovića zasigurno je jedna od najljepših domaćih knjiga za djecu izdatih u novije vrijeme. Priča iz srcolike zemlje sadrži 17 priča za djecu koje govore o ljepotama naše zemlje. Mislim da je promocija bila specifična, da je bila interesantna, da je donijela jednu autentičnu emociju. Koliko sam uspjela ja da osjetim Sabine, ljudi su uživali, upijali su sve ono što je rečeno i mislim da je ostavila traga već sama promocija, a tek slijedi ono najbolje, a to je da oni pročitaju knjigu, da uživaju, da se okoriste i mališani i odrasli. Ponavljam, ovo je knjiga i za djecu i za odrasle i jedna velika stvar za našu Vogošću. Puno mi toga još dobro imali reći o Elviru i to je jedna nova zvijezda na nebu spisateljskom i hvala Bogu primljeni u društvo pisaca, tako da se nadam svakom novom dijelu da će samo ići ka gore, iako sam rekao i za ovo prvo koje je ne bez greške. Čestitam mu i želim mu što više izdanja, što više knjiga. Vrlo prihvatljivim i djeci razumljivim jezikom, Elvir čikopisac se obraća djeci. Oni dok čitaju uče o našim gradovima, planinama, historiji Bosne i Hercegovine. Mislim da je knjiga super i za malu djecu i potiče na mašu i pogotovo svojim praznim ilustracijama koje treba da oni boje. Ja sam do knjige došla preko tate pošto su oni prijatelji i Elvir jel zna da ja crtam i htio je da imam neke veze sa knjigom i tako. I ono zbog čega sam bojala te ilustracije jer sam čula da se pomaže, da će biti za mlade umjetnike i tako. I sama sam jedan od njih, nadam se.
Za one željne znanja postoji poseban dodatak Znate li da? Tu su važne dopune, objašnjenja, priče o historijskim događajima i ličnostima, legende, sve ono što našu zemlju čini posebnom. Na sinoćnoj promociji najmlađi posjetioci su kroz mini kviz pokazali šta znaju o svojoj domovini. Mislim da je Elvir osvježenje u ovom tmurnom vremenu. Prvo, malo je, općenito je malo ljudi koji pišu, pogotovo za djecu. Drugo, dosta je to zeleno. Ovo mi je najzrelija, najozbiljnija knjiga i mi smo u planaksu stava, ne znamo šta će biti u produkciji do kraja godine, da ova knjiga bude jedna od kandidatkinja, kandidata za planaksovu nagradu za književni prvijenac Nafa Bukvić. Niko nije primijetio koliko sam tremu imao na promociji, bez obzira što sam potukao na samom početku i zaista tek slažem impresije, nadam se da su svi uživali onoliko koliko sam uživao ja. Prva prava velika promocija, druženje sa mojim prijateljima, sa meni dragim osobama, vjerujem, meni je bilo uživanje, nadam se, vjerujem da je svima drugima bilo uživanje i da će svi oni koji nisu do sada pročitali knjigu, a mogu je pronaći u našoj biblioteci, da će je pročitati. Ova knjiga je na prvu našla put do čistih dječjih srca. Zato čestitke Elviru na hrabrosti da krene u ovu avanturu i pišući ostvari san iz djetinjstva. Pred nama je bogat vikend kada je riječ o manifestaciji Vogošanski dani. Nakon večerašnjeg koncerta sutra će vogošansku publiku zabavljati Hana Džehverović sa prijateljima. Planinari organizuju pohod na Žuča. Na Vogošanskom bazenu planiran je dan otvorenih vrata. Popularna Teta Pričalca priprema sadržaj za najmlađe, a drugog dana vikenda u dvorani Emil Bečković će uživati ljubitelji odbojke. U okviru manifestacije Vogošćanski dani za vikend nas očekuje mnogo zanimljivih sadržaja. Već sutra članovi planinarskog društva Planinar na svoj način daju doprinos i to organizacijom pohoda na Žuč. Ovo je već, koliko ja znam, treća manifestacija. Imali smo dva pohoda prije ove, tako da je u programu rada za Vogošćanske dane 2023 planiran planarski pohod. Ove godine idemo na Brdo Žuči iznad Vogošće, tačnije kota tri bukve gdje spomenik Rahmetli Mujić Šejti, tako da se u toj priči može organizovati jedan istorijski čas, a prije svega imate i jednu finu šetnju od nekih 6 km u jednom smjeru. Sve su znači markacije urađene prije toga. Glavni skup i polazište sa trga Branilaca Vogošće 11 sati i planiran je ručak 1 sat na Žuči. Tako da smo za sad sve pripremili, ako Bog da, nadamo se ljepšem vremenu i da naši građani uživaju u šetnji. Ko se može prijaviti? Nema, znači, određenih kategorija, sve starosne kategorije se mogu prijaviti. Još uvijek važi provjere ovo vrijeme kako jeste, tako da je bilo neki, ajmo reći, da su ljudi odgodili. I tako da i danas se može prijaviti, a i sutra priključiti pohodu, tako da pozivamo sve starosne uzraste da nam se pridruži. Također, sutra od jutarnjih sati na Vogošćanskom bazenu bit će upriličen dan otvorenih vrata, a građani će imati priliku koristiti bazen po cijeni od 1 konvertibilnu marku, što je, priznat ćemo, odličan potez i za svaku pohvalu. Ove godine za Vogošćanske dane ćemo priuštiti našim građanima da dođu na naš bazen, zovemo dan otvorenih vrata, simbolično za 1 km, da dođete malo da provedete vrijeme i sa djecom. Samo ću ovim putem da apelujem građane da se prijavljuju putem Facebook stranice Bazen Vogošća Voguća u inbox zbog termina koji smo odredili, znači jedan termin traje sat vremena, a zbog velikog broja građana, znači, moraju se prijaviti da ne bi u jednom vremenskom periodu došao prevelik broj građana, ali ipak ne možemo primiti toliki broj ljudi, tako da nas zovu ili putem telefona, bazena ili eventualno inboxa pošalju poruke da se dogovoru sa kolegama dole kad treba i da dođu. Još jednom napomenite za obaveznu opremu. Da, obavezna oprema, kupači, kostimi, kape, papuće, peškir, znači standard ono što ide na, što jedan javni bazen treba, kad posjetuju onaj javni bazen, treba i da nosi sa sobom, znači obavezno, logično tuširanje, tako. Mogu samo reći da je naš bazen jedan najljepši na kantonu Sarajevo, inače i jedini javni bazen uz bazen otoka, tako da kod nas važi sve ista pravila kao na svakom javnom bazenu koji ima.
Ovo nije sve. U subotu na otvorenoj sceni sa početkom u 20 sati i 30 minuta nastupit će Hanad Džehverović. Drugi dan vikenda posvećen je najmlađima. Od 10 sati počinje turnir u odbojci za mlađe kategorije Vogošća Kup 2023. A od 15 sati na trgu Branilaca Vogošće kreću igre za najmlađe sa tetom pričalicom pod nazivom Igraj, zaigraj sa prijateljima, se poveži, svoje vještine odveži. Dođite i uživajte u danima vikenda, svi ste dobrodošli. Od nedjelje konačno sunčano vrijeme u cijeloj Bosni i Hercegovini. Opširniju prognozu vremena pogledajte odmah nakon odjave emisije. Hvala za pažnju, uz želju da uživate u danima vikenda kada možete pogledati pregled sedmičnih dešavanja u našoj općini u emisiji 7 dana u Vogošći. Hvala za pažnju i doviđenja.